i sumrak se poče hvatati, a lađe još nema. Svet koji ju je i čekao poče se razilaziti. Ode i dečko sa crnim zemičkama i kapetanica s bajatim licem. Odoši oba praktikanta sa Markom Stolarom, svadiši se najprije sa gostioničarom što im je točio još prošle srede otvoreno pivo. Pođoši i kočijaši, nudeći se da po dva groša voze u varoš, ali većina, radi apetite ili opružanja nogu, ode pešice, zametnuši prut na rame, a palac od leve ruke za špag od pršnjaka. Ni žena Marinka, maga zađije, ne htede sesti u kola, već pođe sa svojim malenim društvom pešice, okrećući čas poleđa onima sa kojima je govorila, i to ne iz nepristojnosti, već prosto zbog te peluka, koji tako bezazleno blistaše, kao da je zaičar procvatio, a kroz knjaževa protekla reka od neka. Sunce se beše rasplinulo u dalekoj preko Savskoj ravnici i samo još povrh mesta gde ga je nestalo pružahu se u nebo dugačke svijetle beličaste zrake kao da je otuca zapada pomolio neku grdnu šaku sa raširenim i nagore okrenutim prstima. Upravo onako kako to prave dobri i rđavi maleri. Sava koja je bila tako opala da se gotovo na svakom mestu mogla gaziti, sanjevo oticaše odbijajući slabačak crvenkast refleks od plačka povrh nje. Zamalo još i svet se sasvim raziđe. Osim slugu i činovnika, parobrodskih na obali stajahu još samo dva čoveka. Jedan u fesu i čakširama, drugi u mundiru i mamuzama. Onaj u fesu blago je kazanđija, ceo dan nestrpljivo hodaše svaki čas zapitkivaše koga po što god obrtaše se neprestano kao da ga cijela snaga srbi pa ne zna odakle da se počne češati ulazaše u stanicnu gostionicu i čisto kao da će odocniti uz plahirinu istrčavaše ponovo napolje upirući pogled daleko preko mirne save njegovo lepo izbrijano čisto lice sa lakim površnim borama nalikne one oblačke na čilibaru sa sedim zolufima i brkovima stajaše nekako u kontrastu sa malenim plavim vedrim očima koje živo, pa ipak s pouzdanjem, skakaše s jednog predmeta na drugi. Čibuk je neprestano držao u zubima, paleći lulu i stresenim kokicama. Svaki čas je zapitkivao i momke i agente. Što nema lađe? Da li ima kakva depeša? Je li voda tako mala? vučeli kakvu teretnicu itd. Na što mu i momci i agent sa urođenim gospodstvom stranih državljana vrlo ukratko i osorno odgovaraše. Kapetan pak po imenu Tanasije Jeličić staše gotovo ceo dan na jednom mestu podbočivši se na sablju. Lice mu beše okrenuto strani sa koje lađe dolazi, a oči umorno i nestalno bludiše oko toga mesta kao ono sasvim izdubena glavčina oko ojedene osovine, Na njegovu licu ne beše onoga heroičnoga izgleda koji se kad što viđa i na penzionisanim potpukovnicima, pa ipak ono te opominje na omarinu iza koje se dižu oluj, odleću i čeramide s kuća i kape s glava punački, maleni, sa obe strane postriženi brkovi, malen ali podebeo nos, osrednje smeđe oči, rehave obrve, okrugao obrijan podbradak i čisti masno žuti, ali nemršavi obrazi, mala usta sa poverljivim konturama, velike ruke, aljkava uniforma, a kao sneg, bela košulja i kao mleko čista sablja, sve to izdavaše gospodina i gejaka, čoveka od koga liš da zna aranžovati kadril i očistiti ostricu, a opet nimalo ne bih iznenadilo kad bi on okrenuo dami leđa, obrisao nos salvetom ili čak zabo viljušku u lokumice. On dakle stajaše, a kazanđija se neprestano vrtijaše. Na posljedku, kad mrak stiže prije lađe i ne mogaše se vidjeti ni zlatan pervaz na agentovoj kapi, i njih se dvojica pokunjeni vratiše u mehanu. Nema je pa nema, reče Kazančija ljutito kao čovek kome ne ide karta. Nema je, reče i oficir, ali mirno kao periodičan činovnik koji zna da posle pet godina mora doći klasa. Što li bože, reče opet Kazančija, pa valjda ta ovde i nema turaka, a lađa se valjda i ne može bombandirati. Kapetan Đuti, koga vi čekate, upita opet Blagoje. Ženu, a ja sina, ranjen je. On se malo strese, brzo stade istresati skoro punu lulu i ponovo je napunivši paleć i nastavi preko čibuka. Ali lako, sasvim lako. Pisao mi je njegov drugi ole, ovde i ovde. On rukom pokaza sasvim neodređeno, najpre preko leve plečke pa onda duž cele desne noge. Samo ga okrzlo. Otpušten je kući iz bolnice da se popravi, pa posle u ime Boga opet. I treba. Treba goniti peksijana. Samo neka nam je Bogu pomoći. A šta vam je sin? Reče kapetan počinjući učestovati u istoriji Kazanđinoj. Moj sin, Kazanđija. Eh, da vidite kako ta je radi. U njega je ruka, vidite, ovde deblja nego u mene noga ovde. Ja sam zbog ovih oskudnih vremena prodao sve što sam imao. Šta će mi? samo sam alat ostavio. Ali dok je njegovih ruku i alata, bit će nama dvojici hleba, pa baš da nas je i desetoro. Znam, znam, reče kapetan, ali šta je on u vojsci? U vojsci? Pešak, jest pešak. Ja uvijek kažem, ti, brate, ti bi trebalo da si topčija, ti bi lepo mogao povući top. Posle ono kad grunem ili na čoveku čuti, ali on hoće u pešake, Kaže, evo vredi. Ako ćeš na puškomet, ako ćeš za gušu. Strah te pogledati kad se naljuti. Ta je gde udari, tu trava ne niče. A gde je ranjen? Boga mi ne znam. Ne znam, badava. Pisao mi je istina njegov drug Jole, ali ja sam zaboravio. Smešna imena tamo. Evo pisma, u dve borbe, u dve. On izvadi sasvim masno izgužvano pismo iz Čučeta i predade ga kapetanu koji ga ponese u ruci da ga pročita spran sveće u mehani. Uđoše u mehanu s masnim dugačkim stolovima, čađevim zidovima i odmuva upljuvanim sahatom. Na vratima koja vode u avliju stoji napisano obligatno Srećna Nova godina itd. A ispod toga Ilija Sremčević 14 gro od Raki. Na sredi tavanice objašena lampački iljila je jedva probadajući zrake kroz već sasvim crno staklo. Na sred srede stajaše jedna drvena stolica sa slamnim sedištem i slomljenom i tako živopisno ispruženom nogom kao da hoće da se fotografiše. Kapetan sede na dugačku klupu kraj prozora i poče čitati vrlo zamrljano pismo. Blago je skloni najprej onu stolicu, psujući šta će mi ovo čudo ovde, sede posle prema kapetanu, zagrnu rukavo čučeta i pogleda po stolu, htevši se nalaktiti. Ali se odjednom trže, videći po stolu grdnu, crvenkastu, masnu mrlju. Ej ti more, evo je baš preko jego. Gledaj ti, molim te, malo nek pokvarih koporan. Čuješ ti bre, hodi ovamo, obriši ovo. Od nekud iz mračnog ugla dovuče se jedno prljavo stvorenje. A šta je ovo ovako masno, jeli magače? Pa mehana je majstor blagoje, reče prljavo stvorenje, s toliko nepobitnog razloga da se blagoje sasvim razgoropavi. E, gled ti njega, Međer si ti neki mudrac, pa valjda ne sede svinja u mehani. Čitalac će se vrlo ogrešiti ako pomisli da je blagoje kakav čangrizalo. Bože sahrani! hrani. Sada je on samo u grozničavom stanju od nestrpljenja, pa traži samo sebi zanimanja. Pristao bi on sad i da se bije i da ga biju, samo da mu prođe vrijeme. Nije on inače bio baš ni vrlo razgovoran čovek i večerašnje njegovo upravo napadanje na svakoga koga sretne, beše s vamo očajnički pokušaj da razagna čamu, zbog čega on opet juriša na kapetana. Jeste li vidjeli onoga sa nogom? Koga sa nogom? Ta onoga bez noge? Koga bez noge? Ta onoga sa štakom? Koga sa štakom? Sa štakom, onoga što su mu doktori ocekli nogu. A što su mu ocekli? Pa kažu, hteo je da umre od ranije što je dobio na javoru, pa mu onda ocekli nogu, pa sad ide bez noge. Zar vi ne znate onoga sa nogom? Ne znam, reče kapetan. Nisam ga video. Pa se prosi pred crkvom. Hm. Uh, bože, blago je se strese. Ovaka badrljak samo. Bolje bi mu bilo sto puta da je umro. A on ništa, živ, pa još puši, ništa mu kaže, ne škodi. Pa da bome. Samo to mi se ne dopada što prosi. Pa mora da jede. Znam, ali on kada je u ratu izgubio nogu, treba da mu se plati. Lepo da mu kažu, na ti brate, hvala tebi koji si za nas prolevao krvi i take stvari. Čovjek je u neku ruku, to se vidi, kako da kažem, izgubio nogu, ide na štaci. Sad njemu treba da jede, da pije. Hoće Bog me i Lulu dovana, čovek je. Kapetan se osjeti prozvan da objasni Kazanđi položaj invalida. To je lepo što je on za svoju zemlju osakatio sebe, ali zato on ne može tražiti sad da bude savjetnik. Vidite, svaki onaj koji je prolivao krv za svoju zemlju treba da se računa usrećne jer se odužio svojoj majici, svojoj zemlji. Svaki je dužan svojoj zemlji, zemlja nije nikome ništa. E, znam ja te vaše filozofije Znam ja, ako ćeš I zemlja jesi, u zemlju oti desi Ali daj ti, brate, što god uživa u usta Vidite, to je čisto hm, Kako da kažem To je strašno pogledati Do ovde odsečeno, a čovek hoće hleba Pa zar sada prosi? Mora, ne može da ore, ne može da kopa Pa još može biti poneki put Slabo što i naprosi Bre, da je meni vlast Ja bih znao šta bih radio Ja bih lepo iz kuće u kuću uđem, unutra sedi gazda i jede pitu od oraha. A ti jedeš pite, jedem, a je li krv jeftenija od pite? A kamo ono me onde s nogom? A šta me se on tiče? Ha, ne tičete se, jeli? Daj ovamo, doktori, 1, 2, 5, koliko ih treba? Dede seci, seci mu noge ovde, jok. Ne pitam ja treba ili ne treba, seci ti samo. Tako, sad vidi kako je ono me onda. Ha, sinko. Kapetan vide da se s blagojem ne da objašnjavati u višim regionima on se spusti niže. Tako je, tako je. Ali će oni i dobiti svi pristojno izdržavanje iz državne kase kad se svrši rat. Nemojte vi brige. To to, moj gospodine. Samo ako je to za celo i onoliko koliko treba. Da ne stoje opet pred crkvom i da ne prosjače po vašarima. Zar kad bi neko zbog mene izgubio samo mali prst, pa ja. A ovamo država, slušajte, zviždi. Ne zviždi, reče kapeta. Ta zviždi, bog s vama. Blago je istrča navratna nos polje. Malo posle vrati se pokunjen. Mora biti da je neko vabio vaške, a imaju u gursu, zapaduvaju i u ključ. Tu pre kad je ono sreta išao u Beograd, ona je obješenjak mićin, sakrio se za direk, pa pišti u ključ. Svi poskakaše i sam načelnik skoči. Posle se samo vratiše i načelnik se vrati. Psuju onoga ko je svirao. I načelnik psuje, a ne zna ko je. Ja? O, brate, ja ne znam šta se to tako zadocnila. Da li je to još kad god bilo? Jeli ti? E, momče, hodi ovamo ono prljavo stvorenje pomoli se opet. Je li se lađa još kad ovako zdravo zadocinila? Ne znam, reče stvorenje. Ne znaš, smetenjače, pa šta ti onda znaš? Šta imaš za piće? Svašta, reče stvorenje, glupo se smiješeći. Pijete li vi rakiju? Reče Blagoje, okrenuv se kapetan. Ne. I ja slabo. Ama šta da se radi? Čekajte, jel ono zviždi? Ućute i sluša. A ja, Donesi rakije, ne može više ni da se puši. Već mi srce pocrne od uvana. Pi, ta ovo nekakva šoma, parna. Pi, pi. Pošto istrije se polić kao da mu oči malo oživeše i ceo izgled dobi mirne oskudnosti. Ala mi je i to lađa. Sanči mona ide brže od kola. Da je čovjek seo na kakumu dragom mrcinu gde bi do sada bio. Piha, šta velite na dobrom konju? Svi konjički oficiri vole da govore o konjima, pa ma to bilo i s kaluđericama. I našem kapetanu čisto se jednu On je izvesno mislio na kakvo gara pliju kad reče, za osam sahata. Za osam, boga mi reče, blago je kome ova pristrasnost išla u račun. A ovo je već koje je doba, da sam ja samo znao. Nego ne bi ga opet smeo tovariti na kola. Istina, njegov drug Jule kaže. Iako je ranjen sasvim lako, ali znate, rana je. A ja bih njega na kola. Eh, kaka je bila u mog majstora kobila. Ej ti, slepi mišu, donesi jo šakije. Kobila kosrna. Pa samo ovako savije glavu. On izvi ruku tako jako kako bi otprilike izgledao konj sa slomljenim vratom. Ama zar ti nemaš bolje rakije? Ej ti pupavče, kaži gazda Davidu da ja ištem rakije. Dobre, kaži gazda blagoje. Ovako savije glavu. Ama tu trebaju ruke da puknu vukući. Ona kad trči, pa sve ovako, on turi glavu među noge, a ja drži, drži. Pa na posljedku kad ništa ne pomaže, a ja u stog ili u tarabu, u zid gde stignem. Ništa ona pod nagim bogom ne vidi, samo kad jedan put uhvati huk. A ja u plot, pa kad lupi glavom, ja mislim ode dođavola i ona i ja i kola i sve. A ono ništa. Pa posle još ide mirno kao buba, ali niko drugi nije umeo sa njom kao ja. Kalfa vida kišao jedan put po bakar na savu, a ona samo ovako. On opet turi glavu među noge i ispruži bradu kao da mu je džem u ustima. Vidak ispusti uzde pa legne u kola, a ona sve preko čagrđa pa po jendecima pa trči pa trči pa trči. Zvoni, jel te da zvoni, da platim? On opet istrča napolje, ali kad se vrati na njegovu licu beše nestalo nestrpljenja. I glupa veselo livaše iz očiju na koje, po izrazu mojih zemljaka, već počinjaše curiti rakija kakav je to konj, upravo kobila. Majstor metnu jedan put jedan sanduk, ovako ovoliki. Ne znam šta je hteo, a ona, džem na zub, pa ovako. Pa kako je letela onako u avliju. A kola zakače, pa stražni točkovi ostanu pred kapijom, a majstor u kapiju, a sanduk njega po glavi. A prednji točkovi kodora, a kobila pred kuću, a mi da umremo od, od... Ama šta su ti odvukle ove žigice? Daj jednu žišku. Kapetan ga više ne slušaše. Njegove misli behu daleko, čak u Knjaževcu Tamo mu je bila žena kod matere, čekajući da se oslobodi bremena Ali tada su tamo bili i Čerkezi Užasne kombinacije sevaše kapetanu kroz glavu Sva varvarstva koje su počinili ovi ljubimci Evrope Slikahu se živim bojama u njegovim mislima A povrh svega stajaše desperantna neizvjesnost Jer od kako je pošao u rat, samo je dva pisma od žene dobio U oba mu pisaše da će doći čim se porodi i digne, ali od posljednjeg pisma beše prošla već pet nedelja, a Turci došli na Tresibabu, a Čerkezi ruše njegovu kuću i pale mu postelju na kojoj mu možda žena leži. Pa ipak je on iščekivaše. Ima u čoveku jedna žica, lažljiva kao slučaj, pa ipak je zovu predosećanje. Kogod igra na lutri, taj pri svakom vučenju ima predosećanje da će dobiti i nikada se ne čudi po svršenom vučenju kako ga je prevarilo to predosećanje. A udarili samo jednom i na njega slepa sreća, on ceo svetu verava da je znao da će dobiti, jer mu se sve beše tako činilo i nikako drugačije. I kapetan Tanasije već treći put uzazam se i udolazi čak s pozicije na lađu, s teškom mukom izmoljavajući dopuštenje od komandanta, jer mu se sve činjaše da ga danas neće prevariti slutnja ali evo baš u ovaj par učini mu se da ni sama lađa neće više doći. On postade nestrpljiv kao i blagoje. Prevrtaše misli, poprosije iz njih ono što je crno. Ode u knjaževac gdje se rodio, uđe u svoju kuću, sede pod orah koji je posađen onda kada se kapetan rodio, a koji sad na svojoj periferiji nosi suhe grane. Tu sahrani oca i mater, tu preko puta zamilovu devojku, tu uz kuću odnese kumu limun i poziva na prsten. O kako mu tu beše drago sve I stari oraho I zarfovi oteti od nekog turskog paše Još u prvom našem ustanku I skrhani nogari za kacom u podromu I ikona svetog Nikole S dvokrilnim i uvijenim nosom Nalik na dva puža i fistanu saračani U kojem se njegova majka venčala I opet, opet I povrst svega Veselo, blago i punačko lice njegove žene Istiljiva nada da će biti otac I ne, ne može biti Tako su i Turci nisu zverovi. On se potrlja po čelu htevši razgnati ove mislije. Majstor je i bog zna kako rad bio da se ožrijebi, nastavljaše blago je gledajući neprestano u mjesto na kome je kapetan još pri početku sedeo. Da bome, jer to je hala, nije konj. E, ali tako, kapetan ga mirno slušaše kao onu šetalicu na sahatu. Ni ona, ni Blagoje, ni malo mu ne smetaše da dalje nastavi svoje misli. Opet je na starom mestu. Opet plamte kuće i po ulicama leže nagrđene lešine. Tek oko ponoći on se izvali na klupu kraj prozora, bacivši najpre još jedan pogled na lampu koja sve slabije svetljaše i sve grđe smrdijaše i na blagoja koji hrkaše turivši glavu među noge i pruživši obe noge naprijed kao da drži uzdice. Zalud se kapetan mučio da svede oči. San njegov behu okupili čerkezi. Tek u samu zoru kao da malo pridrema, ali tad se začu kroz mrtvu noć ravnomjerno lupanje točkova i uzvikivanje onih što mere vodu s prednje kraja lađe. Pa onda pištaljka stade buditi uspavanu poslugu na staničnoj lađi. Kapetan skoči, sablja mu se otište i sa zveketom lupio zemlju. I blago je se trže. Nećeš bre, reče on i kao da ponovo povuče uzdice i ponovo zaspa. Kapetan istrča napolje u sveže jutro. Jedva je disao neizvesan strah vladaše njime. On utrk dotrče do stanične lađe. Dokopa bača nalaz slađe koja dolazaše stadevući sebi. I taman da zametne uže na kazuk, a u gomili sveta opazi jednu ženu koja izdiže više glave dete u povoju. Kapetan baci uže momcima koji se čudiše njegovu poslu, zanese se i malo što ne pade u vodu. I kad mu žena u onoj tišmi i guranju pade na prsi i predade mu sina, prvo suze pa onda poljubci počeše padati na punačko detence koje se nimalo ne srđaše na svog do sad neviđenog oca. I žena je plakala, to se već zna. I druga jedna postarija žena iza nje i bez tog ne ide. I najzad i detence ototanije. Oni brzo pređoše preko mosta i skloniše se u stranu, pravijeći mesta drugim putnicima koji se guraše zajedno sa svojim prtljazima, jer još ne beše ni jednog kočijaša ni nosača. Kapetan htede mnogo što šta pitati ženu, ali nikako da odpočne. Na posljedku odriješi mu se jezik. Međer, ti si živa! On je uhvati i steže za mišicu kao htevši se uveriti. I ovaj mali, ti, ti vojniče, a šta ti jako je šta nisam mislio, bože, bože. On obrisa lice rukavom i držeći dete nastavi. Znao sam, zacelo sam znao da ćeš doći. Tako sam baš u dlaku računao. A Nana? Tek ona je parun ugleda onu staru ženu i potrčaju ruci. Hvala Bogu samo kad ste svi živi i zdravi, kad je sve dobro. Stara žena briznu u plač. Daleko smo dobra sinko, ostado smo bez kuće i kućišta kapetana kao da neka ledena ruka ščepa za srce, ali ta ruka isto tako naglo popusti jer on u isti mah opazi kako se preko Ćuprije kreće jedan čovjek u prostom vojničkom odelu, a bez desne noge i leve ruke. Ćuti, reče kapetan sa užasom na licu. Brzo predade dete ženi pa pritrči bogalju. Pohvati ga rukom ispod miške i pomože mu da zakorači jednu gredu koja je se bila isprečila na mostu. Da nisi ti vojniče gazda, blagojev sin, Jesam, gospodin kapetane, reče vojnik sastavljajući nogu i štaku i dotaknuši se po vojnički kape. Ali ga štaka izdade i on se pridrža za jednu gospodju sa kučetom i zembilom koja vrisnu i odskoču u stranu. Tu ti otac, čekaj da mu kažem. Kako beže tek zora i putnici neodlučno stajahu na obali, to i nehotice svi obratiše pažnju ovoj sceni. Kapetan otrča naprijed u mehanu da probudi blagoja. Svet se raskloni u dva reda, puštajući invalida, krasnog, jedrog momka s muškim licem i žalostivim osmijekom oko usana. Sve beše u njega, i snaga, i zdravlje, i lepota, i opet ničega ne beše. Sve ličaše na razlupanu, skupocenu porcelansku vazu. On pođe polako napred, Za njim pristade kapetanica s majkom i detetom, pa onda ostali svet, svi ćuteći ću kao u nekom svečanom sprovodu. U taj par gologlav blago je istrče iz mehane. Kapetan poskoči i dohvati ga za ruku. Stani, stani, on je teško ranjen, zdravo teško. Kako teško? Ko to kaže? Evo, evo pisma, njegov drug Jole. Zverajući na sve strane, on protrča pored invalida i zaustavi se na kraju publike. Pa gde je? Tata, viknu vojnik milostivo, okrećući se na jednoj nozi i podupirujući se štakom. Tata, ta evo me. Blago je se kao munja brzo okrete. Sta depresina. Gleda ga, gleda, pa onda tresnuo zemlju. Niko ne mišljaše da ide svojim poslom. Svi priskočiše, poprskaše ga vodom. Dama s kučetom i zembilom turi mu nekakve kapljice pod nos. Brzo ga povratiše i digoše na noge. On se prvo obrisa od vode kojom su ga polivali, pa onda zagrali sina, ali tako nago kao da se bojao da će mu pobeći. Dugo ga ne pusti. A i kad se odvoji, on ga gledaše pravce u oči ne smejući nikako spustiti oči u dole gde je nekad noga bila. Hvala Bogu, samo kad se živ, sve će opet dobro biti. Ovo, on rukom napipa štaku, ovo će narod pozlatiti, ali tako obraća. Svi priskočiše odobravajući. A eto ja, reče kapetan, ja prvi dajem. On stade preturati špagove, ali nađe samo nekoliko krajcara. Ja evo dajem sahati lanac, na. Hvala gospodin kapetan, reče vojnik, isto onako pozdravljajući kapetana. Drži, tata, ja nemam ruke. Evo i ja ti dajem moju čilibarsku lulu, vredi dva dukata, reče Stevo praktikant. Hvala, braćo, drži, tata. Evo ti da kupiš duvana, reče Marinko Magazadžija i pruži mu nekoliko dukata. Vojnik smukom pridržavajući štaku skide kapu i podmetno je Magazadžiji da turi u nju novce. Hvala, braćo, drži, tata. Blago je uze kapu u obe ruke, metnu u nju sahat, lulu i dukate. Narod poče redom spuštati u kapu. Među putnicima beše i braće Rusa sa onom, kako oni vele, širokom naturom, oni nemilice davaše. Vojnik se zahvaljivaše neprestano sa hvala braćo, hvala braćo, ali mu glas postajaše sve više i više zagušljiv. Te dve reči počeše dobijati od ritam, kao u na vašaru, i on kao da sad prvi put oseti sa svom snagom nepokolebljivog uverenja da je bogalj i prosjak. I najzad prosuše se tihe, krupne suze kao majska kiša. Gle, gle ti njega, reče Blagoje, zbog take sitnice plače. Pa šta mi je to, jedna noga? he, hej, sve će to opet, on umalo ne reče narasti, ali se opet ustavi. Sve će to opet, ama je li ti ja kažem da će to sve narod pozlatiti? Pa onda ujedared i sam briznu u plač. A što će mi sve ovo? On baci preda se kapu s poklonima i kao lud pogleda u nebo, kao da odozgo čeka odgovora. Hajdemo odavde, reče kapetanica. Ovde je nesreća, a mi... Ona pogleda u obe noge svome mužu i upune obrašiće svoga deteta. Mi smo, hvala Bogu, srećni i presrećni. Tada su odveli blagoja i sina s poklonima na karucama u varoš. Ljudi dobra srca činili su im do nekle poklone, ali sve se na svetu ogugla. Sve izbledi, i oduševljenje, i ljubav, i dužnost, i saželjenje. I ne možeš ga više poznati, kao ni topuzova vranca, koji je nekad dobijao svaku utrku, a sad okreće suhaču. Kapetan je opet ozidao u kuću na istom mjestu u Knjaževcu. Pokrio je, istina kao što se kaže, hartijom, ali mu je žena vesela i sinčić zdrav i čupa ga već za brkove. Blago je još donijekle govorio, sve će to narod pozlatiti. Posle je okrenuo na Sve će to tebi Bog platiti. Na posljedku se propije i tu skoro umre, a njegov sin prima izdržavanje iz invalidskog fonda i prosi. Možete mu, ako hoćete, udeliti ovo je moj prilog.